Nakon dužeg vremena, Haris Ilajđić, bivši član predsjedništva Bosne i Hercegovine, pojavio se u javnosti. Bio je gost predavač na Burč univerzitetu u Sarajevu. Kroz retrospektivnu analizu, ali i perspektivu budućnosti, dao je odgovore zbog čega tranzicija Bosne i Hercegovine teče sporo. Na samom početku prisutni su se podsjetili na govor Silajđića u Ujedinjenim nacijama 1992. godine. Način na koji su ostale zemlje u tom periodu vidjele Bosnu i Hercegovinu bio je pogrešan, kazao je Silajđić. Postojeći mitovi o Bosni i Hercegovini, koji nisu bili ni blizu istini, posebno su doprinijeli tome. Percepcija Bosne i Hercegovine je bila i još uvijek je da pripada Balkanu, a balkanske zemlje su općenito ono što jesu. Mrze jedna drugu zauvijek. Još jedan mit. Inače, kako to da smo stotinama godina živjeli u miru, a to je istina, dok smo u drugom dijelu Europe imali beskonačne ratove. Stoga Bosna i Hercegovina i Balkan nisu izuzetak na ovom kontinentu. Ovaj cijeli kontinent ima krvavu prošlost. Svi to dijelimo, stoga nas niko ne treba učiti civiliziranom ponašanju danas, kaže Silajđić. Sve što sam želio je da razumiju naše probleme, da razumiju da imamo interese, da imamo svoje granice. Minimum koji možemo prihvatiti, ali da postoje i stvari koje ne možemo prihvatiti, u smislu da sačuvamo vlastite interese. Sa nekim ljudima to nije išlo dobro i postojali su i ozbiljni problemi između nas. Uprkos tome što je zatražena međunarodna pomoć, podsjeća, to se nije desilo. Ostaje pitanje zašto je u to vrijeme međunarodna zajednica insistirala na embargu. Tražio sam od međunarodne zajednice da obrišu ono loše što se desilo u Bosni i Hercegovini, tako što će povući embargo septembra 1991. A upravo taj embargo je koštao desetine hiljada života u našoj zemlji. Rekao sam im tada da ne trebamo ni jednu zapadnu zemlju, posebno Ameriku da nam pomogne. Ne trebamo vaše ljude da se bore za nas. Samo da se riješi pitanje embarga, koji je bila očita nepravda i odbranit ćemo se sami. U tom je periodu, podsjetio je Silajđić, Bosna i Hercegovina imala značajnu pomoć i simpatije američkih medija. Podsjetio je i na monstruozna ubistva civila u proteklom ratu, te podcrtao kako je jedini isključivi cilj bilo domoći se teritorija. Bosna i Hercegovina je danas model za Evropsku uniju. Danas može vidjeti, kao što je i tada vidjela i znala, da smo autentični model pluralizma. Imala si cijeli model pred očima. Zašto ga nisi došla spasiti? Pitam to sada Evropu. Mi smo i danas očuvali sve to. Religiju, kulturu, jezike. Moralo se tada učiniti više. Evropa je morala učiniti više, kategoričan je Silajđić. Ni danas nam nije, kako kaže, ništa bitnije od istine o nama, o Bosni i Hercegovini. Sve se desilo Bosni i Hercegovini zato što smo bili jedinstveni, kaže Silajđić. Rješenje današnjih problema su reforme, ali svjestan je da još uvijek nije jasno kako ići u reforme, a u isto vrijeme udovoljiti svakoj političkoj stranci. Izlaz je, tvrdi Silajđić, i u rješavanju pitanja državne imovine, jednom od ključnih pitanja. Državna imovina znači cjelovitost zemlje i zakonito moraju štititi.